nas ima ljudi, ajde ovdje, evo nas sa Zenica Vlog, stigli smo do 100 subscribera, znači hvala. Nije za tvoj kanal. Pa jest, stigla je Zenica Vlog do 100 subscribera, bit će lud specijal. Znači, evo James, glavni u Zenica Vlog. Ja si seljak, evo te ti. Evo Emin koji igra. Ovo je bio specijal. Šta igraš? A tražim neku aplikaciju za... Traži aplikaciju uglavnom. Foto retard jela. Foto retard? A ja stop, kad vam im kaže. Evo gledat se. Jesu iz Pekesla. Nije ovo, da mi je naštavljaka. Eto znači, to je bilo to što se tiče ovog kratkog vloga u saradnji sa Zenica Vlogs. Vidimo se u sljedećeg. Aj, čao!